Nova odbrambena linija Ukrajine, uspostavljena nakon pada ključnog grada Avdejevke, dovedena je u pitanje nakon niza brzih ruskih vojnih upada, javlja CNN i dodaje da se strah širi zbog ukrajinske taktike i situacije na liniji fronta. Osjećamo rusku superiornost u ljudstvu, artiljeriji i oklopnim vozilima. Malo po malo oni napreduju, rekao je jedan ukrajinski oficir s prve linije fronta. Podsjetimo, Ukrajina je pre dve nedelje najavila povlačenje iz Avdejevke na niz položaja na zapadu grada. Međutim, tri sela su od tada pala u ruske ruke, a Kijev tvrdi da nikada nije nameravao da ih brani. Rusko napredovanje dolazi u trenutku kada se ukrajinska vojska suočava sa dubokom krizom izazvanom nestašicom municije, što je stvorilo gotovo egzistencijalnu dilemu na liniji fronta, u kojoj vojnici moraju izuzetno štedljivo da koriste municiju i pitaju se koliko će dugo izdržati ruski pritisak. Ruski napad na novu odbrambenu liniju Ukrajine oko Avdejevke nije značajan zbog vrednosti samih sela, koja u najboljem slučaju sadrže desetine stanovnika i uništenih kuća, već zato što sugerišu da su ukrajinski zvaničnici neadekvatno planirali povlačenje iz Avdejevke i da su bili nesposobni od tada da zaustave napredovanje ruskih snaga.